Grafički centar Nova osnovan je 2002. godine. Tokom proteklih 14 godina ova firma je konstantno povećavala obim proizvodnje i broj radnika. Sarađujemo sa velikim brojem firmi, recimo Jelen, Lav, Jafa, nešto, neke od firmi sa kojima smo radili i sa kojima i dalje imamo saradnju. Bavimo se grafičkim dizajnom i izradom reklamnog materijala. Primer grafičkog centra Nova pokazatelj je da je osim financijskih rezultata preduzeća veoma važan i odnos prema zaposlenima, odnosno davanje šanse osobama sa invaliditetom da u poslu pokažu svoje kvalitete, rekao je gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović prilikom posete ovoj firmi. Nama ni nove poslove, ni investicije, ni zaposlenje neće doneti niko sa strane. Za to se moramo izboriti sami. I evo, upravo su braća Đukić i firma Grafički centar Nova to uradili. Dakle, oni se bore za sebe i bore se za svoje radnike. Ja sam zaista fasciniran njihovom spremnošću da ovo teško vreme odvoje i vreme i novac i da pruže priliku i osobama kojima treba pružiti priliku, koji su teže zapošljiva lica, invalidna lica. Oni u svom sistemu 30 zaposlenih imaju 5 lica koja su invalidna. Ja zaista njima čestitam na spremnosti, da zaista na toj socijalnoj odgovornosti koja nam je u ovom teškom vremenu neophodna. Dakle, svaka firma nam je važna, sve šabačke firme su zapravo snaga našeg grada i ja sam siguran da ćemo u sljedeće 4 godine omogućiti da svaku Šapcu dobije priliku da radi. Osobe sa invaliditetom u ovoj firmi obavljaju veoma važne poslove. Moje iskustvo je zaista odlično. 3 godine sam zaposlena u ovoj firmi kao osoba sa invaliditetom. Firma se trudi da potpuno prilagodi radno mesto i sve ostale obaveze koje treba da izvršavamo da budu potpuno dostupne. Zaista u odnosu na ranija radna iskustva koje sam imala na ovo radno mesto, zaista nemam nikakvu zamerku. Pre 3 godine, zbog dokazane društvene odgovornosti, šabačka kompanija Eliksir i Fond Humano srce ustupili su prostor grafičkom centru Nova. Firma Eliksir kao društveno odgovorna firma je ustupila besplatno korišćenje privela nameni kao i kancelarijski prostor kompanije Đukić, a sve u cilju zapošljavanja invalidnih lica i teško zapošljivih lica. Vlasnici firme kažu da će i u narednom periodu pružati šansu osobama iz teže zapošljivih kategorija. Pored toga, nadaju se još sigurnijem privrednom ambijentu, kako bi i poslovni rezultati preduzeća bili što bolji.